1. mart se obeležava kao dan civilne zaštite. Danas je u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici obeležen ovaj dan, a 180 uverenja je podeljeno građanima koji su prošli obuku civilne zaštite. Širim dalje znanje i svest o prvoj pomoći i koliko je to značajno da svaki građanin i svako lice u našem gradu zna prvu pomoć i da pruži najugroženijima najosnovnije principe i ciljeve prve pomoći da spasi ljudski život dok ne dođe neko stručan da preuzme. Crveni krst je jedna od organizacija koji su dobili zahvalnicu za učešće u obuci o civilnoj zaštiti. Na ovaj način prva pomoć jeste jedan od javnih ovlašćenja Crvenog krsta koji vrši edukaciju svih naših sugrađana, takođe i pripadnika civilne zaštite. Edukovani volonteri, odnosno predavači prve pomoći su kroz tipove radionica, predavanja i treninga vršili obuku pripadnika. Uloga građana je izuzetno bitna u vanrednim situacijama. Sremska Mitrovica prednjači u ovoj oblasti kako po regulativi, tako po efektivnom radu na terenu. Osposobljavamo ljude za vanredne situacije, jer kako vreme nalaže, kako se stvari odvijaju, sve veća uloga će biti civilne zaštite, odnosno uloga građana na terenu. Sa razvojem privrede i turizma veći je i protok ljudi. Samim tim je veća i potreba za osposobljenim građanima koji će moći da pruže pomoć u svakom trenutku. I mi se trudimo da kroz različite vrste aktivnosti podignemo nivo civilne zaštite, ali svesti lokalnog stanovništva. Tu su tri osnovne stvari na koje smo poradili. To je pre svega obuka i trening za polaznike ovoga kursa. Druga stvar, to je materijalno-tehničko opremanje ovih jedinica, ali i saradnja koja je vrlo značajna. Kad govorimo o saradnji, pre svega mislim na činjenicu da je vrlo važno vezati sve institucije pojedinice na lokalnom nivou, na regionalnom nivou, ali i prekogranična saradnja. Civilna zaštita predstavlja organizovan oblik države koja svojim građanima pruža mogućnost da deluju kada su ugroženi ljudi i materijalna dobra ili u vanrednim situacijama kao što je to bio slučaj sa poplavama 2014. godine.